Iako svjetski dan slobode medija koji se obilježava 3. maja i ove godine dočekujemo sa starim i brojnim neriješenim problemima, ipak ima i određenog napretka u pojedinim oblastima, smatra Radomir Kračković, predsjednik sindikata medija Crne Gore. Ono što je veoma važno i što sindikat medija poziva povodom ovog dana sve novinare i medijske radnike u Crnoj Gori da pokrenu razgovore sa svojim poslodavcima o povećanju zarada, zbog toga što smatramo da povećanje plata u medijima mora biti prioritet svih prioriteta, jer smo u međuvremenu imali ogromnu inflaciju, plate u drugim profesijama i u javnom sektoru su znatno povećane i mi kao novinari i medijski radnici ne smijemo dozvoliti da ostanemo na začelju po standardu. O slobodi medija u Crnoj Gori u punom smislu te riječi ne možemo govoriti, dok slučajevi poput ubistva novinara Duška Jovanovića i napada na novinarku Oliveru Lakić nijesu razriješeni, dodaje Kračković. Također, u svjetlu rečenog, kao dugogodišnji problem, karakterističan za medijsku scenu Crne Gore, izdvaja se bezbjednost medijskih radnika i novinara. Tokom prošle i pretprošle godine imali smo povećan broj napada na novinare i medije, po 28 slučajeva je registrovao sindikat medija, porastao je broj verbalnih i online prijetnji, ali i fizičkih napada na novinare. U ovim slučajima policija i tužilaštvo su brže reagovali nego ranije. Sem navedenog, Kračković smatra da se u narednom periodu mora poboljšati položaj lokalnih javnih emitera. Nadamo se da će uskoro, odnosno tokom ove godine, biti usvojeni medijski zakoni, a jedan od njih, zakon o audiovizualnim medijskim uslugama, trebalo bi da poboljša stanje u lokalnim javnim emiterima na taj način što bi omogućio financijsku održivost, zbog toga što bi opštine povećali izdvajanja za rad lokalnih javnih emitera, ali i uredničku nezavisnost samim tim, jer kada ste vi financijski nezavisni, naravno da ne morate zavisiti od toga koja partija je na vlasti u kom gradu. Važna poruka tokom ovog, ali i svakog drugog dana, po riječima Kračkovića, je da medijski radnici moraju biti solidarni u ostvarivanju svojih prava, te da intenzivnije radimo na poboljšanju ekonomskog položaja i podizanju stepena bezbjednosti prilikom obavljanja posla.